BSC je uravnotežena kartica koja organizacijama pomaže da kroz taj strateški alat svoju misiju i viziju pretoče i spuste na organizacioni nivoje sektora, funkcija, odjela do nivoa zaposlenika. Apsolutno da. Uravnoteženu karticu možemo koristiti upravo kako bi sinhronizovali ciljeve od nivoa organizacije do nivoa pojedinog radnog mjesta, jer takva sinhronizacija omogućava i ostvarivanje ciljeva na nivou organizacije u konačnici. Poslednja perspektiva koju ste spomenuli, društvena odgovornost, će sve veći uticaj i značaj imati u narednom periodu, pogotovo u području finansijskih usluga i inače organizacija koje se bave uslugama. Klijenti sve više će razlikovati na osnovu te društvene odgovornosti organizacije kod kojih će vršiti nabavku usluga koje su im potrebne. Uravnoteženu karticu sa 5 perspektiva preporučujemo organizacijama koje će prvo primijeniti BSC karticu, sa 4 pogleda, a onda nakon stečenog iskustva će primijeniti i karticu sa 5. pogledom. Organizacije koje se pogotovo bave uslužnim djelatnostima i u finansijama, toplo im preporučujem da koriste ovaj model, zato što će im ovaj pogled pomoći da naprave ravnotežu između finansijskih i društvenih ciljeva, odnosno da se vrate svrsi svoga postojanja.